Šiptar je danas na Grbavici bez mnogo problema savladao ekipu Mostarskog Veleža. Konačan rezultat glasio je 4-1 za Plave sa Grbavice. Amar Osim, trener željezničara, u ovu utakmicu ušao je bez nekoliko standardnih nogometaša, ali rezervisti koji su dobili priliku odlično su odigrali, posebno prvo poluvrijeme. Igrala se četvrta minuta, sjajna akcija Gredića, udarac Mešića brani Pudar, ali najbliži lopti bio je Jure Guvo. Željezničar je poveo već u četvrtoj minuti. Nakon toga akcija Kajtaz Avdija, šutirao je Kajtaz, dobro interveniše ovaj put Velibor Pudar. U 15. minuti već je bilo 2-0. Pogriješio je Sadibašić, presjekao je loptu Arben Avdija, uposlio Guvu koji iz čiste situacije po drugi put matira Velibora Pudara. Nakon 15 minuta bilo je jasno da će željezničar slaviti u ovoj utakmici. U 16. minuti centar šut Mešića i pogodak Almira Gredića. Velež bez ambicija. U ovoj utakmici rođeni su se nakon poraza u prošlom kolu već oprostili od Premijer lige, a u prvom poluvremenu napravili su samo jednu priliku, to je ovaj udarac Asmira Džafića. U finišu prvog poluvremena, tačnije u 43. minuti, još jedna lijepa akcija željezničara. Aleksić je ubacio, a Mirza Mešić ovaj put pogodio. 4-0 nakon prvih 45 minuta. U drugom poluvremenu nešto drugačija slika na terenu. Velež se oslobodio terenske inicijative željezničara, stvorio nekoliko prilika, dok na drugoj strani nogometaši željezničara nisu imali previše želje za postizanje pogodaka. Ovo je bila prilika koju nije iskoristio Mešić, a zatim i pokušaj Ćorića, stativa je spasila Kenana Hasagića. U 60. minuti kapiten Mostaraca Velagić sjajno šutira, a Kenan Hasagić pokazuje da je najbolji golman u Bosni i Hercegovini. Nakon ove intervencije, priliku da na gol željezničara stane dobio je Vedad Trešnjo, koji se istakao sa nekoliko dobrih intervencija. Izdvojili smo i ovu priliku, Avden Arbinje. Ostalo je 4-0, a počasni gol rođeni su postigli u 78. minutu. Šutirao je Velagić, Trešnju ovaj put slabo intervenisao. Bilo je to konačni željezničar Velež 4-1. Na kraju domaći nogometaši ispraćeni ovacijama. Samo ih jedna pobjeda dijeli do nove titule prvaka Bosne i Hercegovine. A na drugoj strani sarajevska publika je i nogometaše Veleža ispratila aplauzima u želju da se već nakon jedne sezone vrate u Premijer ligu Bosne i Hercegovine.